Halleluja, Isus dolazi. Halleluja, Isus dolazi. Halleluja, Isus dolazi. Pozdrav svima, dragi ljudi, u ime našeg Spasitelja i Gospoda Isusa Hrista. Kao što vidite, kod mene je jutro. Evo ovdje iza ćete moći da vidite najljepši balkon u mojoj okolini. Moj je sličan takav. Zavesa, to je zastava na kojoj stoji Isus je kralj. I to je nešto što je najljepše što čovjek može doživjeti, čuti i vidjeti. Što naravno jeste kontra agendi koja se sprema da zauzme neku svoju vodeću ulogu u svetu, ali znamo da će Gospod Isus po svom obećanju doći ponovno i izbaviti ljude od te prevare i tih, nazovi, kabajage nekih vladara koji sebe zamišljaju da su neki bogovi. I mi ćemo ovoga jutra govoriti o tome kako je zloupotrebljeno ime Isusa u posljednja vremena. Na sve strane čujemo kako ljudi govore i zloupotrebljavaju ime Isus. Gospod nam je dao upozorenje u reči svojoj da će to biti posebno u posljednjoj generaciji ili u posljednjem naraštaju ili da kažemo posljednjem razdoblju crkve. To sam htio reći. I o tome Biblija na više mjesta govori kada želimo saznati šta će se dešavati u posljednjoj generaciji ili posljednjem razdoblju crkve, onda mi to možemo vidjeti u Bibliji. Na sve strane čujete da ljudi govore u ime Isus, ja zapovedam tebi zli duše izađi. Onda zapovedaju bolest, zapovedaju, ne znam, ljudima da učute ili propovedaju to ime. Znači, jednostavno koriste ga u tom smislu zapovedničkom. Kao da se kriju iza tog imena, kao da ga koriste u neke svrhe, poput neke kartice koja rešava sve naše probleme. Gdje god mi tu karticu stavimo, ona otvara sva vrata. Što god mi poželimo, Isus je kao neki duh iz Aladinove lampe koji jednostavno nema veze da li je to dobro ili nije, da li je on to obećao u svojoj reči da će činiti ili neće, to njih ne zanima. Važno je da oni to mogu da sprovode u praksu i tim se hvale kako u imenu Isus jeste moć, u imenu Isus jeste vlast i tako dalje i tako dalje. Oni su jednim delom do duše u pravu, jer u imenu Isus zaista jeste sva slava, hvala, čast, blagoslov na ovome svetu. I ne samo na ovome svetu, nego i u večnosti, jer u tom imenu se nalazi puno više od pukog zapovedanja i korišćenja toga imena da bi mi na ovome svetu pokazali ljudima kako mi imamo neku vlast. O tome sam ja govorio o nekim od mojih prethodnih klipova, pa ko želi može malo pogledati i pretresti to, da ljudi očito nisu razumeli šta Duh Sveti govori crkvama po otkrivenju druga i treća glava. Jako bitno da mi čujemo šta Duh Sveti govori crkvama. A Duh Sveti nam je baš upravo tako napisao ta upozorenja, o čemu ovi ljudi, kao što vidimo, baš ne haju puno i ne razmišljaju šta je to što je Duh Sveti rekao, nego po želji svoga srca oni to nešto žive i praktikuju. Na prvom mjestu ti ljudi nisu razumeli da mi ne živimo u hiljadugodišnjem carstvu, da mi nismo u doba kada je Gospod bio u telu na zemlji u Judeji i kada je On dao vlast učenicima koji nisu čak imali ni Duha Svetoga. Juda je bio također među njima. Imali su vlast
da isceljuju, isteruju demone, dižu mrtve, isceljuju od svakakve bolesti i slabosti. Evanđelje po Marku čak pominje jedan detalj koji ne pominje Matej ni Luka, gde su učenici koristili ulja ili ulje sa kojim su pomazivali bolesnike, što je u Izraelu ne samo bila tradicija po pitanju lečenja bolesnih ili izudaranih ljudi, gde je uljem takođe i vinom bilo pristupano lečenju nekih obolenja, telesnih ili povreda, nego je to bilo i u tom smislu jednom religioznom, ritualnom službovanju ili uključenoj toj, da kažemo, receptualnom pristupu korišćenja ulja, kako Bog tamo u Starom Zavetu i govori, kako, na koji način, da se koje ulje treba pripravljati. Znači, imamo ulje pomazanja, imamo ulje za lampe, imamo ulje za svećnjak i tako dalje, ulje koje je jestivo i tako dalje. I ta vlast koju su učenici dobili, ona je, dragi moji, bila vlast koju su oni tada imali, jer je car koga Izraelci nisu prihvatili bio na zemlji. Znači, jasno kao dan, car u telu bio na zemlji i daje vlast učenicima, jer je on na zemlji i može da počne vladavinu. Međutim, Izraelci su odbili tu vladavinu i samim tim, kada je Gospod Isus otišao na nebo, on je prilikom svoga odlaska rekao učenicima: data mi je svaka vlast i na nebu i na zemlji. Znači, on odlazi, vlast odnosi sa sobom, ali je oficijelno on pobednik koji će, kao što sami znate, doći ponovno i vladati ovom zemljom 1000 godina. I tada ponovno Gospod će razdeliti vlast po svojoj volji onima koji budu bili u službi njegovog carovanja ovde na zemlji 1000 godina. Tako da je ovo dobra ideja za one ljude koji ne razumeju da li je ovo doba crkve, koje je telo Hristovo, ili je u pitanju doba cara koji vlada na ovome svetu. A mi znamo ko je Bog ovoga sveta. Bog ovoga sveta jeste đav. Gospod Isus u Evanđelju po Jovanu 14. glava jasno govori: ja moram da idem jer ide knez ovoga sveta. Tako da mnoge denominacije bi sigurno trebale da ispitaju svoje verovanje, da li je to želja njihovog srca ili je to u pitanju delovanje, kako oni kažu, Duha Svetog. Evanđelje po Mateju 7. glava, Gospod Isus jasno govori da je njemu bitno da ljudi slušaju njegovu reč i da tako čine. Ja, kako će ljudi činiti i na koji način, šta se to dešava? Znači, Bogu je mila poslušnost. Jeremija 7. glava takođe, Gospod govori da crkveni žrtveni sistem, to što ljudi dolaze da nešto Bogu daju, da mu daju slavu, hvalu, pesme, ovako, onako, ništa ga ne zanima. Bogu je samo bitno da ljudi njega slušaju, da ljudi njemu veruju. Ali vidimo u Mateju 7 da Gospod kaže: neće svaki koji mi govori Gospode, Gospode, ući u carstvo nebesko, nego onaj koji vrši volju Oca moga koji je na nebesima. A šta je volja Oca? U Jovanu 6 je opisano i kaže da volja Oca jeste da ljudi veruju u njega, u Isusa. I to je greh koga se svet treba čuvati. Greh u Jovanu 16:9 jasno piše da je greh to što ljudi ne veruju u Isusa. I ako ne veruješ u Isusa, sve si izgubio. A ako veruješ u Isusa, samo verom u njega dobijaš sve. Ja sam doduše pobegao, ljudi moji, iz mestašca gde živim, pogledate moju panoramicu, ali sam, evo, došao ovde malo udaljen od mesta,
ali ovdje iznad se nalazi ograda od autoputa, tako da je možda malo bučno, ali okej, okay, naviknut ćemo se mi na to. Znači, da se vratimo tom problemu. Ljudi danas upotrebljavaju ime Isus u svoje neke svrhe da bi pokazali da u imenu Isus jeste vlast. Kako oni to rade? Samo tako što izgovore ime Isus. Oni izgovaraju to ime i misle kada oni to ime izgovore, kada neko to čuje, da se on odmah uplaši od njegovog imena i da odmah begaju demoni od njega i da to ime jeste kao čarobna reč, kada je vi izgovorite, odmah se nešto dešava. Da li Biblija govori o tome? Ako je to što drugi ljudi rade i čine i uče ljude tako, onda kažite mi kakva promjena se dešava kod čovjeka kada vi čujete da vam neko kaže u ime Isusa, ja ti kažem čut. Znači, vi se pozivate na autoritet nekoga, kao što bi dete reklo, slušaj, svome drugaru u školi, ako ne budeš prestao da me diraš, zvaću moga tatu. A onda se ovaj uplaši kad je čuo za tatu i prestane da radi nešto. Da li to znači da je demon napustio čovjeka? Ili se samo umirio? Da li ovo, da li ono? Pa i da se dešava nešto po tom pitanju. Da li je cilj Gospoda Isusa bio to da ljudi budu samo oslobođeni od demona i budu pušteni na slobodu, ponovno u tu slobodu koja jeste sloboda u grehu i život u ropstvu đavola, koji je već prevario ljude i već ceo svijet živi u prevari, jer je đavo žive ljude zarobio za svoju volju, kako piše u 1. Timoteju 2. glava. Ili 2. Timoteju, možete da provjerite samo. Uglavnom 2. glava, 25. stih. Znači, šta je cilj Boga bio? Da promijene nešto kod čovjeka. Da čovjek postane neko ko će imati obnovljeni um. I zato 1. Korinčanima 14. glava i govori o tome, o tom problemu. Da ljudi ne samo što brbljaju jezike, razumljive ili nerazumljive, nego jednostavno ne koriste reč Božiju u stilu ili smislu njene sile koja može da mijenja čovjekov pokvareni um. I o tome čitamo u pismu. U 1. Solunjanima, 2. glava, 13. stih kaže da apostol Pavle hvali Solunjane, vjerne u Solunu, da su dobro učinili što su prihvatili reč koju su oni propovedali, prihvatili su je kao reč Božiju, koja i deluje u njima. Znači, cilj reči Božije jeste da ona bude delotvorna sila, da deluje u ljudima. Kako Bog, znači, želi da radi u ljudima? Da deluje kroz njegovu reč. U Rimanima 10.17 piše da vera dolazi kroz propovedanje reči Božije. Znači, vera u Boga može da dođe kada neko tebi propoveda reč Božiju. Ko je reč? Reč je sami Bog. U početku beše reč i reč beše u Boga i reč beše Bog. Bog je delotvorna sila. Prva glava Rimanima poslanice 16. stih kaže. Apostol piše, jer se ne stidim evanđelja Hristovog, koje je sila Božija na spasenje svakome koji poveruje. Znači, govoriti ljudima o onome šta je Bog u telu učinio za nas jeste evanđelje Hristovo. Bog beše u Hristu, 2. Korinčanima 5.19. I Bog je poslao nas, znači piše u daljem stihu, znači 2. Korinčanima 5.20, da je Bog stavio u nas reči pomirenja, kao da Bog govori kroz nas, ljudima, pomirite se sa Bogom.
I u tom pomirenju vidimo da je napisano na mnogim stranicama pisma. Kako je to, kakav je to mir, kako je to pomirenje koje mi trebamo da prihvatimo. Dragi moji, zato da ne dužimo dalje, ispitajte svoje verovanje. Vidite da li Bog u vama deluje kroz njegovu reč. Ne zaboravite da reč je ona koja je sve stvorila, da reč jeste Bog. U prvoj Solunjanima, peta glava, imate zapisano, apostol upozorava vernike i kaže, ko odbije ili ne sluša ove reči koje oni govore, ne odbacuju oni apostole kao ljude, nego odbacuju Boga, jer je on ta reč koja deluje u nama ako je koristimo i propovedamo. Jutro sam i moje dečici napisao, pošto imamo na Telegramu i te grupice naše, hvala Bogu da možemo na takav način komunicirati kad smo razvojeni geografski, koliko je bitno koristiti svakodnevno u životu reč Božiju. Ali ne sa ciljem da je samo čitaš, nego da je daš prostora da ona deluje u tebi. Čitaš li pismo sa ciljem da ti Bog nešto otkrije, da se promene, znači on će da deluje u tebi, on će tebe da menja u tom smislu ili smjeru koji je potreban, a ne da ti tvojom odlukom kažeš da evo od danas sam odlučio neću više to da radim. To je ljudsko, to nije djelovanje Boga. I toliko od mene, dragi moji, ovoga puta, ne bi dalje zadužim, čuvajte se toga i upamtite, Otkrivenje 3. glava 8. i 10. stih vam govori da na kraju, pred uznesenje, će se izdvojiti jedna grupa koja će imati malo sile držati, održati reč koju je Bog u telu govorio, znači Hrist, i neće se odreći njegovog imena. To ime Isus znači spasitelj, Bog u telu. I o tom delu koje je on učinio u telu treba mu pričati da to bude sila Božija, jer ona jeste sila Božija na spasenje svakom koji veruje. U 10. stihu kaže, jer si održao reč moga trpljenja i ja ću tebe sačuvati od časa iskušenja koji će doći na sav vasioni svet da iskuša one koji žive na zemlji. Znači, posljednja stavka, vidimo da je da se treba čvrsto držati reči Božije, koja je ništa drugo nego govor radosne vesti o tome šta je Bog za nas u telu učinio. I onda ćemo prestati da se prepiremo i pametujemo ako se budemo koncentrisali na Boga, na njegovo delo u onome delu u telu koje je učinio za nas. I zbog toga što je perfektni Bog mogao sve perfektno potpuno da učini, on nije došao da učini pola posla. Gospod Bog je došao da ispuni sve što je potrebno da bi mi samo verom u njega, verom u to njegovo delo, da je on platio za mene moje grehe. U telu, jer je bio u telu. On je stradao telom umjesto mene. Ja mogu da stradam, ali moje stradanje ne bi bilo za moje spasenje. On je ustao iz groba da pobedi smrt. Mene neko mora da podigne iz groba. Ali on je ustao bez da neko zapoveda njemu izađi. I zato je Bog dao nama Duha Svetoga. Da tela onih ljudi koji su bili zapečaćeni 2000 godina, a pomrli su, zapečaćeni Duhom Svetim, ta tela njihova će vaskrsnuti i biti zauvek, zauvek sa Bogom, gdje neće više biti suza, plača i tako dalje, i tako dalje. Stoga, dragi moji, toliko od mene. Želim vam mir Boži u imenu Isusa Hrista, jer mir ćete u srcu imati samo ako budete razmišljali i razumeli i prihvatili verom ono što je Bog za vas učinio. Kao dobri roditelj, kao jedan koji voli svoje stvorenje i koji nema čega da se boji niti kome da se pravda. Mi vidimo, on se nije se sramio to što je ponizio samoga sebe da uzme telo na sebe da izbavi svoje stvorenje. Samo pokazuje što znači biti prava iskrena ljubav. A to imamo samo u imenu Isus, jer je Bog u telu koje je nazvano imenom Isus da bi ga ljudi znali o kome se radi. U tom telu
i u tom imenu imamo spasenje. Pozdrav svima i neke slava, hvala, čast i blagoslov našem Gospodu Isusu Hristu u veke vekova. Amen.